Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate vijesti Herceg televizije. Izdvajamo vijesti dan. Dodik, očekujemo precizan datum o početku pregovora sa Evropskom unijom. U Skoplju summit Zapadni Balkan i Evropska unija. Počelo drugo polugodište u osnovnim i srednjim školama. Donosimo priču o manastiru Zavala, velikoj svetinji Hercegovine. Poslovanje u Republici Srpskoj nije i neće biti ugroženo. Institucije uvažavaju zabrinutost dijela privrednika zbog primjene odluke o najnižoj plati i u narednim danima okupit ćemo predstavnike poslodavaca, istakao je danas predsjednik Srpske Milorad Dodik. On je rekao da će biti pružena pomoć onima čije poslovanje ova odluka dovodi u pitanje. Naglasio je da svako mora imati uslove da ostvari pravičnu naknadu za svoj rad i to je nešto što ni u poslovnom sektoru ne smije biti ignorisano. Republika Srpska ostaje konstruktivan partner u svim procesima na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji i ovaj put idemo sa povjerenjem da će predstavnici trojke ostati posvećeni zajedničkom cilju u vezi sa kojim postoji konsenzus svih strana, a to je evropski put, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Naveo je da je to jedini put kojim BiH može ići naprijed. Dodik kaže da Njemačka svojom jednostranom politikom i uplitanjem u sve što postoji u BiH pokazuje da nije dobronamjerna prema narodima koji ovdje žive, što je posljedica promašene politike aktuelnih vlasti u toj zemlji, čiji se rezultati mogu vidjeti na ulicama najvećih njemačkih gradova. Dogovor ključnih političkih faktora u BiH predstavnika dva ravnopravna entiteta sa svim njihovim građanima i tri ravnopravna konstitutivna naroda od ogromnog je značaja, rekao je Radovan Kovačević, delegat u klubu Srpskog naroda u Domu naroda parlamenta BiH. Bilo kakvo nametanje vodi BiH ka konačnom raspadu, poručuje Kovačević, reagujući na saopštenje OHR-a da očekivanja Kristijana Šmita iskazana u njegovoj izjavi o izbornom zakonu iz decembra prošle godine ostaju nepromijenjene. Kazali, dakle, da ipak postoji mogućnost, postoji kapacitet, postoji volja da se dogovaramo i da rješavamo ključne probleme u Bosni i Hercegovini. Vidimo da već postoji najava delegata u klubu Bošnjačkog naroda, u Domu naroda, dakle iz SDA, iz Demokratske fronte Željka Komšića i stranke za BiH Harisa Silajđića, dakle koju slobodno možemo nazvati retrogradnom koalicijom SDFA za BiH, da će da ruše kvorum i onemogućavaju rad Doma naroda kako bi onemogućili realizaciju takvog dogovora gdje se misli na izmjene izbornog zakona i gdje se govori o jednoj konačno dočekanoj reformi Ustavnog suda BiH, gdje bismo konačno dočekali odlazak stranih sudija i izbor domaćih sudija, dakle iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. U skladu sa onim na što smo navikli u Bosni i Hercegovini, očekujemo hitnu osuđujuću reakciju iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ali i onih koji isto tako uvijek osuđuju bilo kakve najave, bilo kakvih blokada. Tu mislimo na prvom mjestu na ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i svih onih drugih kojima je, kao i nama, jako stalo do demokratije. Visoki predstavnik ne postoji, samim tim ne postoji ni kancelarija visokog predstavnika. Apsolutno nas ne zanima šta neko ko se tako pokušava lažno predstaviti govori o dogovoru predstavnika naroda i građana u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine i Bosni i Hercegovini. Dakle, u ovoj zemlji može da funkcioniše samo ono što se mi u njoj dogovorimo. Sve ono što bilo ko drugi želi da nameće vodi Bosnu i Hercegovinu samo ka konačnom nestanku i raspadu. Ako treba da mi kažemo da mi nemamo ništa protiv, onda neka oni nastave da rade svoj posao. Mi znamo šta je naš posao. Naš posao je uvijek bio i uvijek će biti zaštita interesa Republike Srpske i svih njenih građana. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović je nakon današnje sjednice Hrvatskog narodnog sabora rekao da je ostalim partnerima u vlasti na nivou BiH poslao prijedlog izmjena izbornog zakona. Taj prijedlog je uputio predsjednicima SNSD-a, SDP-a, NIP-a i NS-a. Prema njegovim riječima, nakon posljednjeg sastanka stranaka, njemu je pripala obaveza da u jedan dokument sastavi ono što će obrazovati ono što su dogovorili na tom sastanku.
Zamjenik predsjedavajuće savjeta ministara Staša Košarac prisustovat će sutra u Sarajevu sastanku delegacije savjeta ministara sa predsjednikom Europske komisije Ursulom von der Leyen te premijerima Hrvatske i Holandije Andrejem Plenkovićem i Markom Rutom koji će boraviti u zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Predsjedavajuća savjeta ministara Borjana Krišto obratila se danas putem videolinka učesnicima sastanka lidera u Europskom planu rasta za Zapadni Balkan, koji se održava danas u Skoplju. Istakla je kako Bosnu i Hercegovinu očekuje hitno otvaranje pregovora sa Europskom unijom. Jasno je kako smo svi skupa svjesni značaja iskrenog dijaloga i nužnosti naše bliske suradnje, kako unutar regije, isto tako i sa Europskom unijom. Činjenica da imamo ovako visok stupanj usuglašenosti, pa čak i konsenzusa kad je u pitanju pristup, nadogradnja i implementacija novog plana rasta Zapadnog Balkana je dodatno ohrabrenje i poticaj za sve nas na dodatni rad. Budućnost naše regije ovisi primarno o našoj spremnosti da nastavimo suradnju koja će omogućiti da pronalazimo kompromise za trajna i održiva rješenja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na skupu Zapadni Balkan i Evropska unija da je veoma važno da region bude povezan, da funkcionisanje takozvanih zelenih traka na prelazima ima najveći značaj za Zapadni Balkan i poručio da će, kada je riječ o zajedničkom regionalnom, Srbija će biti otvorena za sve ideje i spremna da ih realizuje. Sinoć smo imali važan sastanak sa ljudima iz Otvorenog Balkana. Ja vjerujem, Gojko, da se to danas potpisuje. U 14 sati se potpisuju dva protokola. Za nas od izuzetnog značaja i to smo mjesecima čekali, što znači da bi, iako ja pogrešim, vas dvoje, Tanja i Gojko, ispravite me, od 1. marta bi konačno trebalo da stupi na snagu ono o čemu smo govorili, dakle, potpuno slobodno tržište rada u zemljama Otvorenog Balkana, dakle, Srbija, Severna Makedonija, Albanija. To je za nas velika i važna vest i mislim da će u mnogome da doprinese stvaranju boljeg poslovnog ambijenta i za domaće i za strane kompanije, prevazilaženju problema sa nedostajućom radnom snagom i pravljenjem tržišta radne snage koje više nije od 6,7 ili zemalja koje nema 6,7 miliona stanovnika, već na to dodate i Albaniju i Severnu Makedoniju, pa se približavamo na, boga mi, 11 miliona stanovnika. I već to dovoljno govori koliko su to za nas značajne stvari. U nastavku govorimo o sukobu dva sindikata zaposlenih u gradskoj upravi Banja Luka. Šta su jedni drugima imali da kažu, ko se bori za prava radnika, a ko ne? Pogledajmo priču kolega iz Tok TV-a. Nedjeljko Radulović, zaposlen kao pravnik u gradskoj upravi, dobio je rješenje o premještanju na drugo radno mjesto, kako kaže, bez bilo kakvog opravdanja. On tvrdi da to nije prvi put da se tako nešto dešava u gradskoj upravi. Član 88 zakona o službenicima i namještenicima lokalne samouprave i rekao da se službenik može, privremeno bez njegove saglasnosti premjestiti na drugo radno mjesto. Ali samo je ta formulacija rečena. Ali to ne znači da čovjeka bez njegovog znanja možete premjestiti na drugo radno mjesto. Valjda neko treba reći, čovječe, ti sposobno sutra doći, treba to sozbiljni posao, nije to nešto, ajde samo onako da ga bacimo kao što se sad radi. Prekršeno je to. U samom donošenju rješenja prekršeno je nekoliko zakona. Počeo od ovoga što je gospodin Božo rekao, čovjek sa pravi snješka na Kopovniku meni potpisuje paralelno rješenje u Banja Luci. Zakon je rekao, gradonačelnik potpisuje rješenje. Gradska uprava Banja Luka proganja radnike koji ne žele da budu poslušnici gradonačelnika Draška Stanivukovića. Tvrdi to prvi čovjek sindikata uprave Republike Srpske Božo Marić, te da je o tome već obavijestio prvog čovjeka gradskog parlamenta. Ono što možemo da poručimo da ćemo mi nakon ove preskonferencije održati sastanak sa predsjednikom Skupštine grada Banja Luke, od kojeg ćemo zatražiti da
se organizuje posebna sjednica Skupštine grada Banja Luka, jer gospodin Stanivuković u 2023. godini nije ispunio zaključak kojim je naloženo da svakom radniku gradskoj upravi Banja Luka od čistačice do šefa kabineta platu poveća za 150 konvertibilnih maraka, kako je donesena jednoglasno odluka u Skupštini grada Banja Luka u decembru 2022. godine. Gradonačelnik ima dvostruke aršine prema jednom sindikatu koji je izabran po njegovom nalogu i prema drugom koji u okviru gradske uprave i sindikata uprave djeluje još od 1999. godine, dodaje Marić. S tim se ne slaže Radislav Gojković, predsjednik reprezentativne sindikalne organizacije gradske uprave Banja Luka. On kaže da se gradska uprava zalaže za sve zaposlene upravi, navodeći da je već pomenuti Radulović raspoređen na drugo radno mjesto jer se tamo ukazala potreba, te da je sve urađeno po zakonu. Proverio sam tu informaciju, bez obzira što kolega nije član sindikata, mi se zalažemo za sve radnike u gradskoj upravi grada Banja Luka, kako je bilo, tako će i biti, kao jedina reprezentativna sindikalna organizacija u gradskoj upravi i kao najveća sindikalna organizacija u Republici Srpskoj. Dobili smo saznanje da je premješten, tražio sam informaciju, ali znam i upoznat sam od ranije da su određene kolege raspoređene na mjesto koje je potrebno u odjeljenju za boračku i invalidsku zaštitu zbog prevelikih zahtjeva za borački dodatak. Znači, to traje već od oktobra mjeseca. To nije samo Nedeljko Radulović kolega, nego ima više kolega koji su raspoređeni dok se ne riješi taj obiman posao. I to je već bilo... Naravno, provjerili smo to, gradonačelnik ima pravo da premjesti zbog povećanog objema posla na drugo radno mjesto. Da li je to privremeno premještanje, sad ide za stalno? Tražio sam i to također da vidim i vidio sam da je u rješenju privremeno, nije stalno. Gojković je na kraju podsjetio da je u 2022. godini plata svim zaposlenim povećavana čak dva puta po 50 maraka, te da su se u budžetu za ovu godinu konačno stvorili uslovi za povećanje plata zaposlenim u gradskoj upravi za po 150 maraka, što je u decembru 2022. godine usvojio Banjalučki gradski parlament. Prikupljanje potpisa za smjenu gradonačelnika u Zvečanu i Zubinom Potoku je završeno i ovih dana peticije će biti predate skupštinama opština po proceduri. Prethodno, potpisi su prikupljeni i u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću i predati opštinskim upravama u dalju proceduru, prenosi radio Kosovska Mitrovica. U Zvečanu je prikupljanje potpisa završeno već prvog dana, rekao je predstavnik inicijative grupe u toj opštini Darko Vuksanović. Sa Aleksandrom Vukanovićem, direktorom osnovne škole Vuk Karadžić u Trebinju, razgovarali smo o početku drugog polugodišta, ali i o novinama u ovoj školi. Radno je počela 2024. godina u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Trebinju. Dok su đaci i profesori bili na odmoru, radnici su vredno radili, a sve ovo zbog izgradnje i postavljanja lifta kojim se škola može pohvaliti u narednih nekoliko dana. Evo danas krećemo sa drugim polugodištem, za koji dan već smo tokom zimskog raspusta imali smo neke obimne građevinske radove, pitanje izgradnje i postavljanje lifta za djecu sa invaliditetom, odnosno djeca koja imaju otežano kretanje, s obzirom da imamo određeni broj učenika koji nisu u mogućnosti sami da se kreću stepeništem, a naša škola je organizovana posebno predmetna nastava, znači kabinetskog tipa, a gotovo svi kabineti su nam na spratu. Ovo je samo još jedna stepenica više u poboljšanju inkluzivne nastave. Realizaciju projekta pomogla je i gradska uprava, a sve ovo će u mnogome olakšati rad učenicima, ali i profesorima škole. Lift će sigurno, posebno kad su u pitanju inkluzivna nastava, znači kažem, sa izgradnjom lifta mi smo stekli stvarno gotovo sve uslove za jedno kvalitetno inkluzivno obrazovanje, znači pružili smo mogućnost svakom učeniku jednake načine obrazovanja i vaspitanja. Prije par godina uradili smo prilaze, tako da imamo i dva prilaza za takve učenike koji su sa sjeverne i sa istočne strane škole. Jedan je u vidu rampe, drugi je prilagođen sa jednim asfaltnim prilazom, tako da su djeca koja su invalidskim kolicima mogu bezbedno da uđu u školu i bili smo pokrili, znači, prizemlje. Tako da je predmetna nastava za ta odjeljenja u kojima su bile ti učenici bila je kombinovana u odnosu na ostale. Sve ostale odjeljenja su imala
nastavu gdje su odlazili u određene kabinete, samo u tim slučajima su nastavnici dolazili u to odjeljenje, pa je malo remetilo sam plan nastave, morali smo prilagoditi cijele rasporede u tim smjenama da bi moglo se funkcionisati. Na ovaj način će biti daleko olakšano jer će učenici sami moći, kao i ostali, da pristupaju nastavi. Nadležni ove škole poručuju da će se i u narednom periodu truditi da realizuju sve projekte koji će omogućiti kvalitetnije školovanje njihovih đaka. Podsjetimo, protekle 2023. godine osnovna škola Vuk Karadžić u Trebinju obeležila je i proslavila jubilej, 50 godina postojanja i uspješnog rada. A ove godine bit će ponosni domaćin svetosavske svečanosti, za koje već pripremaju bogat i raznovrstan program. Posjetili smo jednu od najvećih svetinja Hercegovine, manastir Zavalu u opštini Ravno. Ovaj manastir opstaje uprkos brojnim izazovima i ratovima, te ga i danas posjećuje i pomaže vjerni narod. Manastir Zavala u istoimenom selu na obodu Popovog polja jedna je od najstarijih pravoslavnih svetinja. Smješten na granici, manastir je više puta u ratovima rušen i pustošen, pa tako i u posljednjem ratu, nakon kojeg je Zavala ostala iz entitetske linije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Crkvica oslonjena na stijenu brda Ostrog sa freskama čuvenog Georgija Mitrofanovića iz 17. vijeka, ipak stotinama godina odoljeva zubu vremena. Manastir Zavala po narodnom predanju potiče još cara Konstantina, znači to je i 4. vijeka poput manastira Tvrduša. Prilikom zadnjeg obnove manastira posle ovog rata u Bosni i Hercegovini su pronađeni temelji iz 9. vijeka. A ovaj manastir, današnji izgled, potiče, smatra se, iz 13. vijeka. U njemu su freske sačuvane iz 1619. godine, koje je slikao hilandarski monah Georgije Mitrofanović. Jedan od najvećih srpskih svetitelja, sveti Vasilije Ostroški, u Zavalu je došao još kao dječak i boravio kao iskušenik, na početku svog životnog puta posvećenog Bogu i molitvi. Baš tih godina, znači kada je manastir slikan, to je 17. vijek, 1619. godine je oslikan manastir, a sveti Vasilije došao 1621. godine. Ovdje iz sela Mrkonića, koji je udaljeno 10 kilometara, došao je prvo u manastir Zavalu, gdje je proveo 3 godine, onda je prelazio u manastir Tvrduš. U neposrednoj blizini manastira nalazi se i pećina Vjetrenica, koja predstavlja magnet za veliki broj turista, koji bez obzira na religijsku pripadnost posjećuju manastir. Pa mi smo tu monasi svakodnevno, znači imamo bogosluženje koje traje i tako nekad zna i duže, ovih dana su bili bogojavljeni krstodan, pa tako se provede i duže vremena u crkvi, pa traje oko 5-6 sati, znači bogosluženje. Što tiče naroda, ovaj kraj sada zapustio, ali dolaze, znači, ljudi sa strane, baš recimo dolaze naravno iz same Hercegovine, ali gore iz krajine, tako kad idu za manastir Ostrog, tako da ponekad bude jako, znači, posjećen. Za pravoslavne Srbe u Hercegovini Zavala je zavjet. U ovom mjestu, prema riječima monaha, trenutno boravi tek nekoliko žitelja, koji čuvaju sjećanje na velika stradanja srpskog stanovništva u toku Drugog svjetskog rata, ali i posljednjeg odbranbeno-otadžbinskog rata 90. godina. U nastavku pregled vijesti iz Hercegovine. Povodom početka drugog polugodišta službenici policijske uprave Trebinje će vršiti obilazak školskih ustanova i po potrebi obezbijediti prisustvo policijskih službenika na prilazima, a sve u cilju zaštite najmlađih učesnika u saobraćaju školaraca. Policijski službenici će vršiti pojačanu kontrolu saobraćaja u školskim zonama s akcentom na brzinu, nepropisno parkirana vozila u zonama škola kao i u zonama pješačkih prelaza. Također će se obratiti pažnja na sve druge prekršaje koje mogu da ugroze bezbjednost učesnika u saobraćaju. Vozači se napominju da je brzina kretanja u školskim zonama ograničena na 30 km na čas. Iz Odjeljenja za opštu upravu grada Trebinja obavještavaju građane da će od danas do petka 26. januara sprovesti godišnje anketiranje korisnika s ciljem provjere zadovoljstva pojedinim javnim uslugama na području grada Trebinja. Anketiranje će se obavljati u vremenu od 9 do 15 časova na lokaciji Centra za usluge građanima gradske uprave grada Trebinja. Školsko zvono u osnovnoj školi Risto Proroković Nevesinje pozvalo jutros u klupe 861 učenika i u nastavku školske godine nastava će biti organizovana u matičnoj školi, 4 devetorazredne i 5 petorazrednih područnih škola,
Školsko zvono jutro se oglasilo i za 456 učenika srednjoškolskog centra Aleksa Šandić. Svetosavska nedjelja u Foči počinje u utorak 23. januara samostalnom izložbom slika akademskog slikara Vladimira Milanovića Čake. Izložba će biti otvorena u galeriji Centra za kulturu i informisanje u 19 časova. Program se nastavlja Svetosavskom akademijom u petak u kinosali Centra za kulturu i informisanje od 19 časova i završava promocijom knjige Zagledana u stijenu autorke Nede Gudelj, koja će također u Centru za kulturu i informisanje biti priređena u srijedu 31. januara u 18 časova. Turski odbojkaški klub Bezači Baši potvrdio je da je produžio saradnju sa srpskom odbojkašicom Tijanom Bošković, a mediji su ranije prenijeli da će Bilećanka zaraditi 2,5 miliona evra, čime će postati najplaćenija u ovom sportu u muškoj i ženskoj konkurenciji. Bilećanka dres kluba iz Istanbula nosi od 2015. godine, a u decembru je predvodila Ezači Baši do titule svjetskog klubskog šampiona. Načelnik opštine Pale Boško Jugović organizovao je danas prijem za Mariju Anu Milinković, novog člana fudbalskog kluba Inter iz Milana, sa kojim je Milinkovićeva potpisala najveći ugovor u istoriji BH ženskog fudbala. Prijemu su prisustvovali zamjenik načelnika opštine Pale te predsjednik Skupštine opštine. Da su Pale rasadnik uspješnih sportista koji širom svijeta u najboljem svjetlu promoviču opštinu Pale, grad istočno Sarajevo i Republiku Srpsku, dokaz je i mlada, veoma uspješna fudbalerka Marija Ana Milinković, koja je svojim sportskim talentom i uspjesima zavrijedila da postane član fudbalskog kluba Inter iz Milana. Ova 19-godišnja djevojka već 3 puta zaredom bila je najbolja fudbalerka Bosne i Hercegovine, a želju da sportsku karijeru nastavi u nekom od inostranih fudbalskih klubova ostvarila je i zaigraće u italijanskom Interu. Imam 19 godina, bavim se fudbalom već 14 godina, pa tako je, sanjala sam ipak u Barceloni, ali naravno da sam prezadovoljna što sam otišla u jedan od najboljih klubova u Europi i to mi je jedna tek prva stanca koju sam otišla iz SFK 2000 Sarajevo i nadam se da neću tu stati. Krenula sam u FK Olimp Pale, tu sam se zadržala oko možda 9 godina sa mojim trenerom Branislavom Radičićem, Vladimirom Kovačevićem, Srećkom Vuksanovićem. Njima se naravno zahvaljujem što su učestvovali u mojim prvim fudbalskim koracima. Predanost fudbalu i uspjesi koje je postigla Marija Ana Milinković su vrijedne divljenja, istakao je načelnik opštine Pale Boško Jugović i našoj mladoj sugrađanki poželio uspjehu internacionalnoj fudbalskoj karijeri. Evo, imali ljepšeg trenutka od ovog kom danas prisustvujemo, da nakon ovih svih praznika u kojima smo se odmarali, uživali, počnemo radno, uslovno rečeno, sa ovakvom jednom pričom i sve čestitke prije svega Mariji Ani Milinković na uspjehu kojim je ona na najbolji mogući način promovisala svoju da kažemo, predanost fudbalu od nekog ko od 5. godine se posvetio toj najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, što kažu, i evo sa 19 godina već ima takav uspjeh da će nastupati u Interu, veoma reprezentativnom klubu. Zaista zaslužuje najmanje što može zaslužiti ovaj današnji prijem i razgovor u opštini Pale, i opština Pale je srećna što ima nju, a ona je pokazala da nijednog trenutka nije zaboravila na opštinu i naš dogovor je bio da evo odavde počnemo tu uslovno rečeno promociju njene karijere. Srećan sam što je ona ambiciozna i pokazala i kroz evo ovaj prethodni govor da želi da ide, da nastupa, da ide dalje, i takav joj je, da kažemo, i brat koji u oblasti plesa radi. To je jedna porodica koja zaista zna šta je društvena odgovornost, zna šta je kultura, šta je dobra stvar, i ponosni smo na njih, i mi možemo evo ispred opštinske uprave, ja kao načelnik, da joj poželim prije svega mnogo zdravlja, sreće je potrebna, je nekad i sreća, zdravlje prije svega, uspjeha neće nedostajati jer je ona marljiva, sigurno će raditi. Ono što smo razgovarali je da svaki njen uspjeh bude uspjeh opštine Pale. Hvala znači svima koji su vjerovali u nju, i od prvog dana smo znali da
je uspjeh neizostavan i sigurno je da će Marijana danas iznenadi nekim novim uspjesima, to joj želimo. Opštinska uprava Pale, naveo je načelnik Jugović, uvijek je spremna da podrži uspješne mlade ljude, sportiste koji na najbolji način promovišu opštinu. I za kraj ovog pregleda vijesti i vremenska prognoza. Tokom dana pretežno sunčano uz promjenjivu oblačnost i još malo toplije. Poslije podne i uveče nailazak oblačnosti sa sjevera. U noći na sjeverozapadu slabe padavine. U nižim predjelima će padati kiša koja se ledi pri tlu, a u višim snijeg. Vjetar slab do umjeren i promjenjiv. Maksimalna temperatura vazduha od 1 u višim predjelima i mjestima sa maglom do 11 na sjeveru i jugu. Tokom noći padavine sa sjevera, kiša s usnježica, a na planinama snijeg. U sjevernim dijelovima zemlje je tokom jutra moguća kiša koja se ledi pri tlu. Sredinom dana prestanak padavina i postepeno razvedravanje, pa će biti promjenljivo oblačno u sunčane periode. Na jugoistoku još samo moguće slabe lokalne padavine. Vjetar slab do umjeren i promjenljiv. Minimalna temperatura vazduha od minus 4 do 3, u višim predjelima od minus 9. Maksimalna temperatura vazduha od 0 do 7, na jugu do 11, u višim predjelima od minus 2. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.